Zdravo, ja sam Dejan Ilić. Ove godine vodim letnu školu, lokacija Sarajevo, EDI 2014, sa temom primjena NFC tehnologija u mobilnim aplikacijama. I ove godine imamo 15 učesnika, 15 studenata sa raznih fakulteta na teritoriji grada Sarajeva. Za sada su se pokazali dobro, radili smo par stvari. Podijelili smo kompletan projekat u više faza da bi svi mogli redovno da prate i ispunjavaju svoje dnevne obaveze i taskove. Probrali smo zaista dobru grupu ove godine. Kao neko ko je prije tri godine bio i polaznik na letnjoj školi, mogu da kažem da su svi studenti zaista voljni da rade, imaju potrebno znanje i stigli su do cilja, a to je da nauče više o NFC tehnologijama i o njihovim primjenama